Devet ekipa okupilo se na prvom po redu turniru u basketu koji je organizovan u krugu fabrike Meita. Srednjoškolci iz 6 gradova pokazali su da su u formi, ali i da su spremni da na najbolji način kroz sport predstave školu iz koje dolaze. Kao društveno odgovorna kompanija koja je prepoznala potencijal učenika iz tehničkih i mašinskih škola sa teritorije Obrenovca, Beograda, Uba, Lazarevca, Valjeva i Vladimiraca, odakle su nam u ostalom i naši radnici, došli smo na ideju da putem turnira Meita 2021. damo podstrek ovoj i budućim generacijama da kroz sport i druženje donesu značajne nagrade svojim školama. Zaista jedna lepa slika iza nas i raduje nas što kompanija Meita kao društveno odgovorna kompanija ima izuzetnu saradnju sa svim tehničkim školama u okruženju. Ono što nas posebno raduje, to je izuzetna saradnja sa školama našim u Obrenovcu, pogotovo sa tehničkom školom. Zaista jedinstven primjer u Srbiji da po završetku srednje škole mladi ljudi imaju priliku da se zaposle, da grade svoju karijeru u Obrenovcu i svoju budućnost u svojoj zemlji. Pre nekoliko godina ljudi koji su odmah po završetku tehničke škole počeli da rade u kompaniji Meita, danas su na rukovodećim položajima sa zaista veoma lepim primanjima. To je put kome težimo. Ideja je da ovaj turnir postane tradicija, a cilj da se srednjoškolci na ovaj način upoznaju sa poslovanjem kompanije. Osnovni cilj ovog turnira je ne samo ohrabrivanje učenika da treniraju i da se bave sportom, već i da nakon završenog obrazovanja se profesionalno razvijaju u našoj kompaniji, jer upravo imamo otvorene pozicije u našim proizvodnim odeljenjima livnice i mašinske obrade za njihove profile. Ovim putem želim da se zahvalim svim školama, predmetnim profesorima i učenicima koji su se odazvali našem pozivu. Osim prilike da se druže sa vršnjacima, svojim vršnjacima iz drugih gradova, ovaj turnir ima i jedan društveni aspekt uz bavljanje sportom, to je da će kompanije Meita pobedničke škole nagraditi jednom simboličnom sumom prve tri škole, tako da želimo puno sreće svim učesnicima turniru i, kao što se kaže, neka pobedi najbolji. Kompanija Meita pripremila je pehare i medalje za sve učesnike na turniru. Prvoplasirana ekipa nagrađena je sa 100.000 dinara, drugoplasirana sa 70, dok je za treće plasiranu ekipu pripremljena nagrada od 50.000 dinara.